Općina Foča uz Tikolina u Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde nalazi se pred finansijskim kolapsom. Riječ je o lokalnoj zajednici koja uglavnom opstaje zahvaljujući finansijskoj podršci kantona. Međutim, deficit u kantonalnom budžetu utjecao i na budžet ove općine. Tako je u prvih 7 mjeseci pomoć ovoj lokalnoj zajednici iznosila 140.000 maraka od 500.000 koliko je planirano za 2017. godinu. Finansijska kriza u općini Foča uz Tikolina počela je prošle godine kada je od planiranih 500.000 maraka u vidu granta iz kantonalnog budžeta za ovu općinu izdvojeno 370.000. Ove godine situacija je mnogo teža. Za prvih 7 mjeseci samo 140.000 maraka općina Foča uz Tikolina dobila iz kantonalnog budžeta. Prvi čovjek lokalne zajednice upozorava, općina je pred finansijskim kolapsom. Ja odgovorno tvrdim što se tiče u posljednjih 12 godina sam načelnik da nikad teža financijska situacija na prostor naše lokalne zajednice nije bila. Planirani dio budžeta koji mi planiramo, oni vlastiti prihoda i oni poreski, oni su u izuzetno dobrom i mi njih ostvarimo, ali ono što je problem, to je koji ima vlada Bosansko-Podrinskog kantona, neredovna tranše sa visih nivoa vlasti. Dodatni problem predstavlja realizacija projekata za koje su već potpisani ugovori u kojima su definisane i obaveze općine u smislu financijskog učešća za njihovu provedbu. To što smo potpisali niz ugovora gdje smo sa svojim učešćem garantovali obezbeđenje sredstava i na takvom nivou od 100.000 mi smo dobili 1.000.000 maraka sredstava koje treba da implementiramo. Ono što sad imamo problem da sve su završeni poslovi, izvođači sad su dostali svoje fakture, a mi ne možemo da obezbijedimo tih 10% učešća. O svemu ovome razgovarano i na posljednjoj sjednici općinskog vijeća, ali bez nekih konkretnih rezultata, jer je riječ o lokalnoj zajednici koja opstaje zahvaljujući pomoći viših nivoa vlasti.